Vožnja najkraćim putem koji spaja dva glavna grada, Podgoricu i Sarajevo, dionicom od Plužina do Foče, mogla bi poslužiti za snimanje filma Strave i užasa. Putni pravac Plužne, Štjepan Polje, nije prozva put smrti. Put je u takvom stanju da znatno nanosi velike štete i našem rafting turizmu koji smo zajedno sa Crnom Gorom razvili na rijeci Tari. Iako od turizma očekujemo bolji život, sa ovakvim putem nećemo daleko dogurati, smatraju u Parku prirode Piva. Puno je rupa, mnogo je odrona, bukvalno i mi koji smo domaći strahujemo kad idemo jer ne možemo da predvidimo šta da može da se desi. Ja zamislite turistu iz Evrope koji je navikao na standardne puteve gdje je sve bezbjedno, kad uđe dolje, nije mu baš svejedno. Nije svejedno ni većini vozača koje smo sreli na graničnom prelazu Štjepan Polje. Nije bezbjedan i užasan je put. Trebalo nam je vremena do ovdje, ali pejzaž je vrlo lijep. Put bi trebalo popraviti. Mogao bi biti bolji iz razloga što tuneli, što je onaj dio suženja ima i tako malo je. Prema Foči odavde katastrofa. Stvarno loš put, ne idem baš tako često, ali stvarno obišao bi ga da mogu. I pored brojnih obećanja, građevinske mašine nikako da počnu sa radom na ovoj dionici. Državnici naši iz Crne Gore i Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, kad se sastanu, onda čujem da je to prioritet, taj putni pravac. Projekat puta je urađen, kažu u Foči, ali... I ovi nesporazumi oko formiranja vlasti na nivou Bosne i Hercegovine usporili su sve ove poslove koji su trebali krenuti na proljeće ove godine. Iz Crnogorskog ministarstva saobraćaja navode da je rekonstrukcija puta Štjepan Polje Plužine jedan od veoma važnih strateških projekata za Crnu Goru, ali ne preciziraju kad će početi radove. Dvije vlade će blisko sarađivati u narednom periodu nakon što i crnogorska strana kompletira tehničku dokumentaciju, a dinamika realizacije će najvećim dijelom biti uslovljena zatvaranjem financijske konstrukcije. Do sad je poznato da je Crna Gora pripremila projekat kojim je planirana rekonstrukcija 20 km puta, novi granični prelaz Paklice i 3 km do novog mosta na Tari. Zajedno sa mostom i rekonstrukcijom puta do Foče, radovi bi dvije države trebalo da koštaju oko 140 miliona eura. Ovo je samo jedan od više od 50 tunela na putnom pravcu Plužine Štjepan Polje, koji rekonstrukciju čeka decenijama. Posebno je ovdje opasno zimi, kada su tuneli bez izolacije, okovani ledom. Dakle, ljeti je frekventnije, a zimi opasnije. A ni ove koja je pred nama neće biti bolje. Zato vozači oprez.